الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Prošli puta smo govorili o dvije lekcije. Jedna je lekcija sa strane 49 i sa strane 50. Ili kako on ovdje njih nazvao al-hiwar al-awwal wa al-hiwar al-thani. Tako? Šta znači glagol arade yuridu? Željeti ili htjeti. Glagol arade yuridu znači željeti ili htjeti. Znači glagol arade yuridu. Ono što smo pisali prošli puta ne morate pisati ponovo, možete pratiti. Da kažem, da bi mogli onaj više se koristiti. Mi smo učili 7 zamjenica osnovnih. Ene, ente, huve, hije, nahnu, entum, ihum. Tako. I govorili smo prošli puta o promjeni ovog glagola, ja ću to ponoviti sada ponovo, radi onaj bitnosti. Ovo je glagol u prošlom vremenu, ovo ovdje, i njega ćemo prvo promijeniti. Ja sam rekao da prva 4 lica koja se nalaze gore, ova 4 lica prva, prepišemo, briše se dužina. Ova dužina ovdje, ovaj elif, se briši, promijeni. Dok se ta dužina ne briše sa zamjenicama koje počne sa slovom ha, ne briše se. Znači, kažemo, huwa arade, to je ovaj oblik infinitiva dozgo, huwa arade, za žensko dodamo samo t još, hije eradet i hum eradu. Eradu. Ču ovdje imamo samo pomenu, umjesto fet imamo dam. Eradu. Ovako. Za ova 4 lica koja su nam sad na table, ene, ente i nahnu i entum, briše se ova dužina. Tako da prepišemo ova 4 lica, kako jeste, ovako, bez dužine. Rekli smo da na zadnjem bude sukun uvijek slovo. Slovo glagola, dhehebe tu. Glagola je dhehebe. Kada govoriš za sebe, kažeš dhehebe tu. Znači na zadnje slovo glagola staviš sukun plus tu. Ovo to isto radimo. Isto tu. Sve je isto, znači samo se briše dužina. Red te. Znači samo smo izbrisali dužinu, stavili sukun na zadnje slovo, dodali te. Nahnu, red, na. Od dodatak za nas, plus brisanje dužine i ostalo je sukun na slovu. I entum, red tum. Jeste. Mene treba staviti red tu. Samo se gubi dužina kod ove 4 zamjenice gore. Kod zamjenica koja počne sa slovom ha, ne gubi se dužina. Sve isto kao ono što smo mijenjali u glagolu zehebe. Imali smo oblik drugog glagola ovdje zajedno sa ovim glagolom, glagol kale, popuno isto. Glagol kale u popunosti isto. Znači kažeš kultu, onaj kulte, kale, kalet. Kul na, kul tum i onaj kalu. Promijenit ćemo taj glagol kada nam dođe, ako Bog da. U sadašnjem vremenu, ovaj glagol ne čini nikakvih onaj promjena, kaže se u ridu, tu ridu, ju ridu, ovaj oblik od ozgo, tu ridu, žena i ti je isto, i ti je isto, tu ridu, nu ridu, tu ridune, tu ridune i ju ridune. Moramo stalno vježbati glagol zbog bitnosti glagola. Šta znači glagol tekeleme je tekelemu? Pričati. Tekeleme koliko ima slova? 5. Teština L je 2 slova.
5 slova ima. Rade ima koliko slova? 4 slova. Zato polazi u sadašnjem vremenu sa u. Ovo u ovdje, rekli smo glagol sa 4 slova u prošlom vremenu, u sadašnjem dolazi sa u. Juridu. Sa 5 slova i 6 i 3 je e. 3, 5, 6 je e. Zato kažemo tekeleme, je tekelemu, ne ju, nego je tekelemu. Dobro. O novih riječi malo ćemo radi dijaloga koristiti. Riječ el-hissa, ovako el-hissa, hissa, je čas. Čas koji sad mi imamo, čas. Koristimo, napisati ovdje 3-4 riječi, da kažemo, ovdje nek stoji ovaj glagol, 3-4 riječi, el-hissa, onda imamo el-madije, madije, el-kadime, ems. Hissa znači čas. El-madi je prošli. El-kadime je sljedeći. I ems juče. Ova riječ el-kadime možemo još reći je etalije. Ovako. Etalije. To imamo na papirima, zbog toga to pišem. Ovdje nas stalno piše ona etalije u papirima. Etalije je sljedeći. El kadime. El kadime. Opet ću pročitati. El hissa. El madije. El kadime. Ems. Juče. Etalije je sljedeće. Etalije je el kadime znači isto. El madije prošlo. El kadime i etalije znači sljedeći. Sljedeća. Madije znači prošla i hissa znači čas. Dobro. Juče. Dobro. Sad ću ja da kažem nešto na arapskom i da pokušamo da razumijemo to ako Bog da. Fil hissa, fil hissati, el madijeti, tekelemna anil hivari el evvel, wal hivar el thani. Ponavljam čencu. Fil hissati, el madijeti, tekelemna عن الحوار الأول والحوار الثاني. Jeste razumjeli? Šta znači učenica? Taman. Prošli čas smo govorili i drugom dijalogu. Fi el hivar el awel indena, šta znači indena? Imamo. Imamo, kod nas imamo. Može kod nas ili imamo. في الحوار الأول عندنا كلمة شقة. شتاتو شقة. ستان. في الحوار الأول بروم ديالوغو عندنا إمامه كلمة ريتش. كلمة ريتش شقة. ستان. شتاتشي شقة ناتشي ستان. دوبرو. شتاتشي المطار. A ako ćemo da pitam po imenima, da ne budemo ovako svi zajedno. El metar. Šta znači Hilmija sekene jeskunu? Stanovati. Dobro. Gdje nam ti ismet promijenito? Sekene. Prošlo li nam promijeniti? Se ene sekentu, ente sekente, huve sekene, hije sekenet, nahnu sekenna, entum sekentum i hum sekenu. Dobro. U sadašnjem vremenu. Eskunu. Ene eskunu i dalje. Ente. Ente teskunu. Jeskunu. Dobro. Nesku. Teskunu hije. Hije teskunu. Nahnu. Nahnu. Neskenu. Neskunu. Neskunu. Teskunu. Ne. I tako je. Ene eskunu, ente teskunu, huva jeskunu, hije teskunu, nahnu neskunu, entum teskunune i hum jeskunune. Dobro.
Šta znači hadisa riječ rakam? Broj. Rakam znači broj. Fil hivari athani indena kelimet gurfe, harith. Ma ma'na, ma ma'na šta znači? Ma ma'na šta znači? Ova rečenica, upitna rečenica. Ma ma'na šta znači? Ma ma'na kelimet gurfe? Gurfe, manaha sobe, dobro. Al-an se ne tekellem ani l-hivar al-thalith. Al-an se ne tekellem. Pazit, ne tekellem, pričamo mi, se, pričat ćemo. Samo da se budućnost stvorimo. Znači ovo isti glagol ovdje. Ene u ridu. Ja želim. Ene se u ridu. Ja ću željeti. Da, željet ću. Samo se dodamo ovdje, znači ovako, se i poslije buduće vrijeme. I ovdje jedu. Na sadašnje. Ene u ridu, znači ja želim, ene se u ridu željeću. Dobro, el hivar je thalith, hadha el hivar, ja ću izmisliti ovaj glagol, pošto moram pisati na tabli. Onaj, ja sam rekao davno, kakva je razlika među ove dva primjera? Hada hivar, evo ti je da u hedijeva kalem ovaj. Samo me vara. Hada hivar i hada el hivar. Kakva je razlika? Bunker. Rečenica i klimenska, a drugi primjer je ovaj, vezan samo za svojstvo. Šta znači ovaj drugi primjer? Ovaj dijalog. Ovaj dijalog. Znači, mi smo učili da imenska rečenica počinje jedan od šest načina. Jedna od tih šest načina koje počinje imenska rečenica jesu pokazne zamjenice. Kažeš hada kitab, hadihi sejara. Počneš rečenicu, imaš pravo početi. Prvo sa el. El kalem, primjer. Počinješ rečenicu. Sa genitivnom vezom, dvije imenice, prva nema ja, druga ima el. Kažeš, kalemu el muallimi džemil. Kalemu el muallimi džemil. Znači, genitivna veza je drugi način da počinješ rečenicu. Treći način su pokazne zamjenice. Hada, hadi, ha, ula i tako dalje. Četvrti način su lična imena. Peti su zamjenice. I šesti način je, neko nam napisao da ga Allah nagradi, a prije sam zaboravio onaj na komentarima, ismu Mosul ili Elevi i Eleti. Na bosanskom ja sam zaboravio ponovo kako se kaže. Treba to nahifzati, inša Allah. Kako? Odnosne zamjenice. Tako se kaže, jel? Odnosne zamjenice, taman. Odnosne zamjenice, tako. Odnosne zamjenice. Znači šest načina. Ovo je jedna od tih šest načina. I rekao sam da prva riječ mora biti određena na jedan od tih šest načina. Svi ti načini su određeni. A druga riječ, da bi bila rečenica, ne smije biti određena. Što je ovdje slučaj. Na riječi hivar nemamo el. Ovo bi značilo ovo je dijalog. U prevodu imamo glagol biti. Je. Ovo je dijalog. Kada imamo glagol biti? Kada na ovom predikatu nema el. Kada ima el, onda nije više predikat i nema glagola biti. Prevodi se, kaže se, ovaj dijalog. Ne ovo je dijalog. Taj glagol je se više ne smije prevoditi. Jer nema el ovdje. Ovdje ima el višak. Kažem, hadal hivar, ovaj dijalog. Ja kažem, hadal kalem, ova olovka. Hadal kalem, ovo je olovka. Allah kaže u Kur'anu, inne, doista, hada el Kur'an. Doista ovaj Kur'an. Znači još nije rečenica završena. Kaže Allah, jehdi, upućuje. Ovo je predikat. Znači, da bi predikat, da bi mi u prevodu imali, kad se radi o imenicama, glagol biti, na predikatu ne smije biti el. Ako jeste el, onda kažem ovaj Kur'an, ovo auto i tako dalje. Ili ovaj dijalog. Hada al-hivar al-thalith, pa da kažem hada al-hivar. Ovaj dijalog. Ne hada hivar. Ovo je dijalog onda znači. Hada al-hivar al-thalith, ovaj treći dijalog, bejne el-mušteri wal-ba'i'a. El mušteri, mušterija.
to je arapska riječ inače, onaj kod nas u Bosni se koristi. El mušteri, wal ba'ja, ba'ja je suprotno mušteri. Prodavač jeste. Prodavač. Dobro, idemo. 51. 51. stranica. Kako kaže prodavač? El ba'ja. El ba'ja je prodavač. Ne, može biti sukuna imenima. Ba'ja'un. Ili, ovisno čenci, znaš. A stavimo sukun naš da se razrahatimo. Ovdje je jedan sukun, za mene za sve. Ništa se ne vidi. Ne. Na sve nije sukun. Dobro. Protesti ćemo poslije, inšala. Protesti poslije časa, ako ga. Linčovat ćemo neko poslije časa. Dobro. Onaj... Kale al mušteri, assalamu alaikum. Wa kale al ba'ja, wa alaikum assalam. قال البائع اي خدمه خدمه يا usluga خدمه يا usluga اي molim id imaš ovdje napisano khidme khidme ovako piše khidme ovako khidme znači usluga اي خدمه je, da kada je ona fraza, kad prodavač priđe onaj mušteri i kaže mu, trebaš li šta? Treba li ti nešto? Treba li kakva usluga? Ej, jest. Onaj, hidme, moguće da je nastalo od toga. Onaj, hidme, znači usluga. Koja? Ej, znači koja? Koja usluga ti treba? Znači, koja usluga treba? Znači, ej, hidme, trebaš li nešto? To je fraza, znači. To je fraza. Kaže onaj el mušteri, kale el mušteri, uridu ba'da el ethath. Ethath je namještaj. Ethath je namještaj. El ethath je namještaj. El ethath. Ba'da znači dio. Ba'da el ethath, treba mi nešto namještaja. Nešto namještaja. To bi značilo prijevod, znači. U redu ba'da al-ethath. Treba mi nešto od namještaja, znači. Riječ ba'da u Kur'anu, vrlo česta riječ. Ba'da kum, ba'da hum. Dio njih, dio vas. Jeste. Pojedinci, jeste. Dio, znači, znači riječ dio. Ba'da kum, ili ba'da kum, dio vas. Ba'da hum, dio njih. Onaj... Ovako, sad neko dobaci jedan komentar, onaj zanimljiv. Kaže, ovaj se ženi. Ovaj kupuje namještaj. Onaj, u arapskom svijetu i u drugim zemljama ima različiti običaja. U nekim arapskim zemljama onaj, čovjek je dužan da obezbijedi stan, a žena ga opremi. Tako možda ovaj se ne ženi onda po tim običajima. U Indiji i u Bangladešu žena obezbijedi i stan, i namještaj, i da mehr čovjeku. I da mehr čovjeku. Mehr čovjeku. Muslimani u Indiji, oni onaj, najviše tuguju, i ljudi tuguju najviše u Indiji kad dobije kćerku. Jer mora dati mehr da je neko oženi. To je takav običaj, vrlo čudan običaj, suprotan našoj vjeri. Govorimo muslimanima. Onaj, probaj. Onaj, tako da kažem, kontekst razgovora se mora razumjeti na osnovu običaja te države, pa ne bi onaj se ja baš složio da se ovaj ženi, znaš. Dobro, možda čak mi ne namještaj samo. U ridu ba'da al-ethath, znači želim nešto od namještaja, qala al-ba'ja, mada turidu li gurfati neum. Šta želiš za spavaću sobu? Šta želiš, mada, šta turidu želiš li za gurfe soba neum spavača. Neum spavanje znači. Neum znači spavanje. Neum, naš ovaj jedini grad na moru, znači spavanje. Znači. Spavanje. Dobro, tako se kaže.
Mada turidu li gurfati neum? Šta želiš da spavaš u sobu? Kale al mušteri uridu seriren wasitara. Znači ovo naslika na dvije stvari na slici. Serir je krevet. Sitara je, su zastori. Uridu seriren wasitara. Riječ serir u Kur'anu spomenuta. Množina riječ serir je riječ surur. Vrlo često u Kur'anu. Sururin marfua. Surur, ovako. Surur u Kur'anu. Surur. U Kur'anima. Ala surur i marfu'a. Surur je množina od krevet, kreveti. Serir je jedan krevet. Sitara je zastor. Stora, već kako se kaže. Jeste, želim, kaže, krevet i zastor. Kala al-ba'ja, o mada turidu li gurfati l-đulus. Glagol džele se znači šta? A znači gurfati l-đulus? Dnevna soba. Dnevna soba, soba za sjedinje. Gulfetul džulus, džulus znači sjedenje. Glagol dželese znači sjediti. A džulus je sjedenje. Džulus je sjedenje. Gulfetul džulus, soba za sjedenje. Ili na našem jeziku, dnevna soba. Dnevna soba. Kala l-mušteri uridu eriketen waseđadeten. Erike, onaj, je ova, kajem, sofa. Erike. Ne krevet. Nego kauč, sofa, nešto se stavi u dnevnu sobu. I seđade je tepi. Vidite kako se kaže, seđade nije serđade. U Bosni kaže seđada. Seđade, malo iskrivljena riječ. Osnov je seđada, znači. Dobro. Kale l-ba'ja, o mada turidu lil matbah. Matbah je kuhinja. Matbah je kuhinja. Šta želiš za kuhinju? Kale l-mušteri, uridu furinen. Jeste, u thelađe. Thelađe je frižider. Thelađe je frižider. Kala l-ba'ja, sad ćemo ponoviti to ponovo. Sad prvi puta prelazimo. Wa mada turidu lil hammami, šta želiš da kupatilo? Kala l-mušteri, uridu sehanen bojler. Sehanen bojler. Wa mir'aten ogledalo. Mir'aten ogledalo. Kale l-mušteri, uridu mušahedete l-ethath. Ja sam rekao pošto da znači mušahede gledati, gledanje. Znači želim pogledati namještaj. Bukvalan prijevod, želim gledanje namještaja. Bukvalan prijevod. Mušahede je gledanje. Želim gledanje namještaja. Bosanski jezik, želim pogledati namještaja. Znači prevodimo sa glagolom, ako ga nema. Kale l-ba'ja tefeddal, izvoli. Ponovit ćemo sada ponovo ovaj dijalog. Dobro. El-hivar el-thalith, hivarun bejne el-ba'ja wal-mušteri. El-hivar el-thalith, hivarun bejne el-ba'ja wal-mušteri. El-mušteri juridu el-ethath. Šta znači to? Želi namještaj. El mušteri juridu el esas. Kala el mušteri, esselamu alaikum, wa kala el ba'ja, wa alaikum usselam. Kala el ba'ja, eje hidmetin. Trebate šta? Treba li ti šta? Usluga kakva? Kala el mušteri, uridu ba'dal esas. Želim nešto od namještaja. Nešto namještaja, znači da uzmem. Kala el ba'ja, maza turidu li gurfetin neum? Šta želiš za spavaću sobu? Kale l-mušteri uridu seriren wasitaraten. Želim krevet i zastor. Kale l-ba'ja, wa mada turidu li gurfati l-đulus? Kale l-mušteri uridu eriketen wasadžadeten. Šta želiš za dnevnu sobu? Kaže, želim sofu i onaj tepih. Sadžade tepih. Kala l-ba'ja, wa mada turidu lil matbahi, šta želiš za kuhinju? Kala l-mušteri, uridu furnen wa thallađeten. Želim šporet i frižider. Wa mada turidu lil hammami, šta želiš za kupatilo? Kala uridu sehanen, bojler, wa mir'aten, ogledalo.
Kale mušteri u ridu mušahade tel esas. Želim da vidim, znači namještaj. Kale ba ja te feddal. Mi ćemo sada ovdje objasniti neke stvari koje smo mi prije radili, ali ćemo ih sada ponoviti, ako Bog da. Jeste, jeste. Šta, mada tu ridu sad želiš. Dobro. Ovako. Mi smo govorili da subjekat i predikat budu u kojem padežu? Nominativu. Tu u imenskoj rečenici. Kada napravimo rečenicu, da kažem, napravimo rečenica, ima i dvije vrste. Imenska i glagolska. Imenska se sastoji od čega? Od subjekta i predikata. I obavlja se u nominativu. Što znači da je znak, koji je znak na njima? Damna. U glagolskoj rečenici ona se sastoji od glagola i čega još? Imence, jel? Glagol, on za njega ne vrijedi pravilo, da kažemo, onaj može, ima posebno pravilo za sebe. Nema posebno padeža glagol. Imenica koja je uradila glagol, ona isto nominativ. Tako da tri osnovne onaj stvari koje se nalaze u rečenicama su nominativu. Primjer radi ovoga je kada ja kažem kale, šta znači kale? Muhammed. Je li Muhammed dun din den? Zašto je su ove dame? Zbog ovog pravila. Onaj ko radi o radnju glagola, on je nominativu. On je imenica. Jer Arapi ga zovu izvršioc radnje glagola. Kogod je uradio radnju glagola, on je nominativu. U bosanskom jeziku to je imenica, znači. Onaj, zato stavimo na njemu damma ovdje. Znači, kao što je u subjektu predikatu, onaj, su znakovi damma. Imamo glagola koji poslije sebe imaju objekte. A ima glagola poslije koji ne dolazi objekat. Ako dođe objekat poslije glagola, u kojem je padež objekat? U akuzativu. Pa sad ovdje, primjer, on kaže ovako, uridu seriren. Seriren. Uridu seriren. Zašto su fethe ovdje? Zato što je ovo objekat. Ko želi da uzme krevet? Ja želim, kaže. Želim krevet. Ko želi? Ja. Ja sam izvršio radnje, nije napisan. Skriven je. Šta želim? Krevet. Krevet je objekat. I on je akuzativ. Zato većina ovih riječi ovdje su akuzativu. On kaže u ridu ba'da. Pogledaj primjer broj 2, slika broj 2. U ridu ba'da. U ridu je glagol. Ko želi? Ja. Ja sam izvršio radnje. On je u nominativu. Nema ga, skriven je, ali se smatra da je u nominativu. Šta je ba'da? Šta je u rečenici ba'da? Objekat. Ba'da je objekat. Šta želi on? Želi ba'da. Šta je esas u rečenici? Hoćemo reći šta je esas u rečenici? Ne. Nemoj ga gađati. Pogledaj. Pogledaj rečenicu. Idemo ovdje. Prate tablu. Pazi ovo. Glagolska rečenica. U glagolskoj rečenici mora biti glagol i mora biti neko koji izvrši taj glagol. To dvoje su dva temelja glagolske rečenice. Glagol, imamo ga glagol u ridu. Želim. Ko želi? Ja. Ja želim. Ako je u ridu, on želi. Ako je to ridu, ti želiš. U ridu mi želimo. Ovdje ja želim. Ja sam izvršio radnje, mene nisam spomenut samostalno, a se u glagol razumije da sam to ja. To je normalno, svako to razumije. Beada, šta želim ja? Želim dio nečega. Taj dio, ovo što ja želim ja, je objekat. Zato da je feta. Želim kolač. Šta želim? Kolač. Ko će objekat?
ono što ja želim to objekat. Jer moja želja se na njega odnosi. Ovo se odnosi na reč dio namještaja. Šta je namještaj učenci? Je li baba riječ? Imenica, izvinite. Je li imenica baba? Imenica, nije glagol. Želi, znači imenica. Je li ovo imenica? Ima li el? Ima li el? Kesra. Jeste. Vidi se golimok. Nema el, ima el, kesra. Nema el, ima el, kesra. Vjerujte mi da genitivna veza je jedna od lakših stvari u ovom jeziku. Jer ja kad ne moraš razumjeti, ako samo oči koristiš. Ne moraš razumjeti riječi. Nije bitno da razumiješ riječi. Ako znaš dvije imenice, prva nema el, druga ima el, to je genitivna veza. I zato kažem, nema potrebe da se čovjek plaši nečega takvog. Vrlo jednostavno, samo malo treba razmisliti, ništa više. Uridu babal ethafi, želim dio namještaja. Zašto je na ethafi kestra? Zato što je to genitivna veza. I među riječi baba je ethaf. Sve što dođe poslije baba je genitivna veza. To je pravilo. Sve što dođe poslije kul, riječi kul, sve je genitivna veza. To mi postao učitelj, ja kažem, sa primjer radi. Svaka riječ koja je poslije riječi baba je genitivna veza sa njom. Svaka riječ. Koja je poslije baba je genitivna veza sa tom riječu. Badu na, mi na je genitivna veza. Badu nasi, genitivna veza. I tako dalje. Sve što god dođe poslije genitivna veza. Budum. U ovom prvom pitanju, li ovo gore genitivno? Gdje? Ova usluga. Jeste. Eje hidmetin, jeste. Pa je vidi, ne. Ovdje ima Eje znači koju? Hidme uslugu. On im kaže koju uslugu? Prijevod bukvalan. Želiš li koju uslugu? Želiš koju uslugu? Želiš je glavu kojeg nema. Koju je šta ovdje? Objekat. Zato je ovdje Eje. Ona, a hidme je u genitivu sa Eje. Hidme je u genitivu sa Eje. Jeste. Broj tri, slika broj tri. Mada turidu li gurfeti neum. Zašto je na gurfeti kesra? Sad, nemojte u glas. Molim? Zbog li. Znači, napisam tu rečenicu na tabli. Šta piše? Mada turidu li gurfeti neum. Mada turidu li gurfeti en neumi. Spoji se. Ovako. Mada turidu li gurfeti. Zašto je kesra ovdje? Zbog ovo li. Rekli smo od stvari koje uzrokuju genitiv su ila, min, ala, li, bi. Fi, to su najpoznatiji, imaju 6-7 najpoznatiji. One uzrokuju genitiv kad dođu. Zato ovdje kesra zbog ovo li. Kaže, lillahi ma fi samavati ma fi l'arši, da je poznato. Lillahi, zašto je kesra? Zbog li. Piše Allah, li. Li Allah, lillahi, se spoji i dobiješ kesru na kraju. Lillahi ma fi samavati. Znači ta kesra uzrokuje li, ono prvo. Dobro, zašto je na neumi kesra? Zato što je svojstvo urfe nema L, neum ima L. Gentravis, vrlo jednostavno. Znači imamo dvije imenice, prva nema L, ovo harf lam nije dio onaj riječi gurfe. Onaj gurfe tu neum. Nema L, ima L, gentravisa, kesra, na kraju. Kaže, uridu seriren wasitaraten. Želim krevet i onaj zastor. Uridu seriren wa sitareten. Pazite sad ovo. Uridu je glagol. Ko želi? Ja. Šta želim? Krevet. Ovo je objekat zbog toga glagola uridu. Zato je u akuzativu. Seriren. Harf wow ili eu. Eu ili wow, su harfovi koji garantuju drugoj riječi padež prve riječi.
Molim? Opet on traži. Ko traži? Wow. Wow kad dođe, garantuje riječ iza sebe, padeš riječi prije sebe. Primjer radi. Evo da ćemo ovom primjer. Pazi ovo. Kale Muhammed. Muhammedun. Rekao je Muhammed. Kale Muhammedun. Ve Ali. Je Ali jun ili jen jin, jun šta? Ali jun. Zašto? Vidi ovdje. Prebaci ga sam. Prebaci padež. Ne hareket. Padež. Ne hareket. I zašto? Zato što nekada ni su riječi u nominativu oba dvije, a nije im isti znak nominativa. Primjer radi. 46. ajet sure Kehf. Allah kaže El malu. Koji opadeš? Znači počeo Allah rečenicu sa prvom onom vrstom, sa El. El malu. Wow! Garantuje padeš ovoj riječi, padeš ove riječi. Kaže riječ El benune. Pazi ovo. Ovo koji padeš? Nominativ. Koji opadeš? Nominativ. Ovo je nominativ sa une. Kao pravilna muška množina. Muška muslim, muslimune u nominativu, a u genitivu jako ti muslimine. Znači, wow, garantuje padeš. Ne da kažeš el malo el benun. Ja sam govorio događaj da sam ja za ovaj ajd pitao svog profesora. Da smo imali postojavanje u školi ujutro. I onaj, momak je učio onaj, u tom postojavanju. El malu vel benune. Ja sam suru znao na pamet. A sam učio vel benunu. Jer sam, kad sam, ona, nisam obratio pažnju, zbog poznavanja malo pravila jezika, tada sam mislio da, je, da garantuje wow, isti hareket. Ja sam učio el malu vel benunu. I on kaže vel benune. Tako on ga pogriši. Ja dojim razred, otvorim Kur'an, piše vel benune. Direktno neko profesora odmah, onaj, pitan ga zašto ovdje fetha nije damma, a treba da bude damma. Po mojim pravilima, koji ja razumijem. Kaže, ne garantuje hareket, garantuje padeš. U većini slučajeva je to isti hareket. U većini slučajeva je to isti hareket. Ali mora znati da garantuje padeš. To je za ev vredi. Isto. Isto vredi za ev, jeste. El malu wal benune. Dobro, on kaže, u ridu si seriren, akuzativ. Wow, garantuje ovaj akuzativ ovdje, da se vraci ovdje. I bit će ovdje akuzativ. Evo ga ponovo. Istom obliku. Ja kažem sada, primjer, dođem, kažem uridu kitaben wa kalemen, razumiješ? I šta ja znam, defteren, defter je sveska na arabskom, defteren, i su u bosanskom defterska, tako sveska, za defter je nešto. Defteren, znači sve su akuzativi. Sve su to akuzativi. I vi ćete kad budete razumijeli Kur'an, onaj, koliko je to bitno, da znaš, kad dolazi riječ, Allah nešto nabraja, ide akuzativ, akuzativ, jedan put nominativ. Znači više se ne odnosi, ovo više nije vezano. Dva akuzativa su u redu, treći više nije. Nova rečenica, znači. Nova rečenica. Pazite ovo, sad ću vam navesti jedan primjer. Strašno bitan. Na njemu se zasniva akida određenih ljudi. Kaže Allah u 281. ajetu sure Bekare, وَتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمْ يُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ Ajet. وَتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ Kraj ajeta, najvećeg ajeta u Kur'anu. On je stranca, ajet stranca. Zadnja rečenica dole. Imamo harf wow, koji je tajna ovoga ajeta. Bitno zgramatike. Bitno zgramatike u razumijevanju Kur'ana. Harf wow prenosi padež samo onda kad je između njega i dvije riječi nema ništa. Kad je on između dvije riječi, a nema između njega onaj i ovi ostali stvari, nema nikakvi onaj ostali stvari koji ga prekidaju tu vezu. Molim? Vidi ovdje, el mal u el benun, el mal, el benun, wow, između njih. Ovdje imamo ajet, kaže Allah, وَتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ. U arabskom jeziku, kad se radi o glagolima, imamo sad glagole, wow, došli među dva glagola. Ovaj glagol je ovdje imperativ.
Imperativ. Naredba. Bojte se Allaha. Vatakullaha. Bojte se Allaha. Imperativ. Ovaj wow da radi ovu funkciju dole, po pravima arapskog jezika, glagol koji dođe posle njega mora nastaviti sukun. Što bi znači da ovdje mjesto dan me mora biti sukun. Bilo bi ovako, vatakullaha wa yuallimkumullah. U 31. ajetu sure Ali Imran. Kaže Allah poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da kaže ljudima. Kaže kul, reci Muhammedu ljudima, in kuntum, ako vi tuhibbun Allah, volite Allah, fattabi'uni, slijedite mene. Slijedite mene. Kaže dalje, kaže yuhibbukumullah, sukun na ba. Yuhibbukumullah. Slijedite mene, vas će Allah zavoljeti. I svi mu fesiri kažu, ko bude slijedio poslanika, njega Allah voli. I to je jezički vezano. Jer je sukun došao u drugom glagolu. Ako nema sukuna, nisu vezani. Kao što je slučaj ovdje. Prevod ajeta, bojte se Allaha, tačka. I Allah vas podučava. Nastavak ajeta. Čemu vas podučava? Propisima duga. Čita stranica propisa duga. Nema veze s drugim. Određene sekte u islamu kažu sjedi, oblači se bez veze, ono, bud srama, bud bijeda, bud ništa, boj se Allaha, tebi će znanje samo dolaziti, nigdje ne miči. Sam sjed tako miskinski. I ti ćeš biti ne samo alim, nego i evlija, da može biti poslanik, ali ne smiju reći. Vežu ovo sa ovim. Čovjek može biti najbogobojazniji, ali može biti po islamu neznalica. Kaže poslanik alejhi selam, kaže fadlul alimi ala al-abid. Kaže objašnjava poslanik, kaže koliko je vrijedan učenjak, a koliko vidi pobožnjak. Pobožnjak, ovaj čovjek pobožnjak, koji se boji. Kad jedan alim, kaže poslanik alejhi selam, kaže vrijednost učenjaka nad pobožnjakom je kao vrijednost mene na najmanjim od vas. Znači se jednog muslimana koji je zadnji musliman na nekoj ljestvici muslimana svih dosudnjeg dana. Kolika razlika među njega i poslanika, tolika razlika među učenjaka i pobožnjaka. Nema jedno s drugim vezi. Pobožnjak to je pobožno svojstvo, potrebno svojstvo, poželjno svojstvo. Ali ne povećava znanje. I to nam jezik govori. Ali u svakoj kućici onoj, koja se napravi po nekim petljama i ostalim mjestima, govori da su ove dvije stvari vezane. A to nije tačno. Jezički nije tačno. Jer kao što u suri Ali Imran 31. ajetu, Allah veže dvije stvari i dolazi sukun na kraju da dokaže da su te dvije stvari vezane. I mi kažemo, kogo se boji, kogo se tebi poslanika, ali je selam, njega će Allah zavoljeti, njemu njegove grijehe oprostiti. To je zaista vezano. Ali isto kažemo, ko se god boji Allaha, nećemo se znanje povećati. Znanje se povećava kad staviš tvoje koljena ovako pred koljena učenjaka i onda učiš. Tako se povećava znanje. A znanje se ne povećava snovima i onaj željama i onaj, što kaže neki dan, kaže, ovaj kaže, s petlje direktno telefonira, kaže, bez telefona, kaže, s onim u Kipru. To može ucitani filmat Tom i Jerry. U stvarnosti ne može. I ovo je vrlo opasno. Hoću da vam ukažem koliko je gramatika bitna. Zašto ja insistiram na gramatici? Zašto govorimo fetha, damma, objekat, ovo, ono? Da shvatiš značenje ajeta, shvatit ćeš pogrešno, razumiješ sve, razumiješ pogrešno. Kao što su oni razumjeli ovdje, i ovaj wow ne garantuje, ne veže te dvije stvari, nego ovdje tačka i počinje ova rečenica. Nisu vezani. Wow, nije vezan. Da je vezan ovo dvoje, ovdje bio sukun. Ali nije. Ovdje damma, što znači da nisu, nisu vezani. U Kur'anu puno, puno primjera. Naredba, sukun. Naredba, sukun. Sve to dvoje vezano. Nema sukuna, nije vezano. Bojrum. Zbog te dame sad jest. Da znamo da je... Jest, to je to. Zbog dame je znamo da to nije vezano. To izgleda ovako malo, ona, da kažemo, ona je čudno, ali to, toliko je bitna gramatika. Zato ako ne razumiješ gramatiku, džaba ti sve. Razumiješ ti riječ sve, a ne kontaš. Šta hoće da se kaže? I zbog toga mi da kažem, insistiramo na razumijevanju gramatike. Treća slika, u didu, seriren vositaraten. Četvrta slika kaže, وَمَاذَا تُرِيدُ لِغُرْفَةِ الْجُلُوسِ
Šta želiš za dnevnu sobu? Pazite ovdje, li gurfe ti, kesra zbog lam, el džuluz gentina veza, kao i su prijateljne bile primjer isto. Kaže, u ridu eriketen osadžadeten. Želim sofu i tepih. Evo vidite, ovdje imamo dva, isti primjer malo prije ovog sarirana osadžadeten, imamo ovdje eriketen osadžadeten. Znači, akuzativ, akuzativ, wow, galantuje isti padež, imamo dvije fethe, osadžadeten, nije napisao osadžadeten, ali wow ga garantuje i mi kažemo osadžadeten. Kaže, ma, peti primjer, وَمَادَا تُرِيدُ لِلْمَتْبَحِ لِلْمَتْبَحِ lam ovo, lam. Pazite ovdje, može se reći ovako. Li mat behi, ovako. Mat behin. Ili lil mat behi. Ovdje imamo, znači riječ počne sa el. El mat bah. Ovdje mat bah samo. Stavio lam li mat behin. Na riječ koja ima el već, stavio lam lil mat behi. Ista stvar. Znači imaš riječ kalem, li kalemin, li kalemin, el kalem, lil kalem. Već ima jedno el, ja stavljam drugo el, kad tu kažem dva lam, lil kalem. Kažem el kalem, ima jedno lam. Ja stavim još jedno lam, kažem lil kalem. Šta želiš za kuhnju, kaže u ridu furnen u eselađete. Vidite, feko fethe imamo dvije ponovo, zbog wow. U mada tu ridu lil hamami kesra, zbog lam. Uridu sehanen u mir aten, ogledalo. Želim bojler i ogledalo. Uridu mušahedetel ethati. Zadnja, sedma slika. Uridu mušahedete. Mušahedete, zašto nemamo fetha? Zašto je fetha na mušahedete? Ja, zašto je u akuzativu? Objekat. Objekat. Zašto je ethat kestra? Genitivna veza. Nema el, ima el, genitivna veza. Te feddal izvoli. Ima li kako pitanje? Tefeddalu. Ima li ko što nas pita nešto? Mašala, sve jasno. Ili sve nejasno, dok da daske da se više nešto pita. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum.